Eduardo.
Thank you.
nema potrebe. Imamo pet igrača. Ne oni napad. Jedinicu. Imamo podijel. Morim se neće korak. Pazi kraj! Pazi! Pazi. Dobra kretnja. Dobra, vjerujem u to. I onda stanemo i daćemo i gosti igrače. Ajmo! Ajmo! Za budućnost! Svi! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
momenat koji smo čekali koliko godina. Momenat koji je pratio sve generacije ženskog rukometa kluba u Hrvatskoj. Ono najbolje što Evropa ima, ne samo u rukometu, u hrabrosti, stručnosti i pokornosti. Ženski rukometni klub!
Thank you.
Ooh.